Poštovani gledalci, pratite žurnal. 16. jul izgledao je ovako. Poslanici raspravljali o fondu Stan za sve koji je predložila URA. Parlamentarna većina smatra da je predloženo rješenje suštinski loše i neprimjenjivo. Crna Gora ostvarila istorijski uspjeh i ušla u završnu fazu pregovora s Evropskom unijom, poručila ambasadorka Ana Kristina Popa, koju je u oproštajnu posjetu primio ministar vanjskih poslova Filip Ivanović. Suđenje bivšem specijalnom tužiocu Saši Čađenoviću i danas odloženo. Tužilac tražio izuzeće sudije zbog sumnje u pristrasnost. Košarkašice ipak učestvuju u predkvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. U srijedu sunčano i vrelo do 37. Poslanici su danas završili raspravu o prijedlogu zakona o fondu Stan za sve koji su predložili poslanici građanskog pokreta URA. Iz ovog pokreta su u obrazloženju zakona kazali da 40.000 porodica u Crnoj Gori nema sopstveni stan, dok 30.000 žive kao podstanari. Predložili su osnivanje državnog fonda koji bi omogućio kupovinu prvog stana po povlašćenim cijenama od 900 eura po kvadratu. Iako su u načelu saglasni da treba razvijeti socijalnu politiku, poslanici parlamentarne većine međutim nisu najavili podršku ovom predlogu jer, kako smatraju, predloženo zakonsko rješenje suštinski je loše, neprihvatljivo, nepopravljivo i neprimjenjivo. Predlog zakona koji su predstavili poslanici iz građanskog pokreta URA podrazumijeva osnivanje državnog fonda Stan za sve koji bi omogućio kupovinu prvog stana po povlašćenim cijenama. U ovom poslaničkom klubu vjeruju da je zakon dobar i izvodljiv, a da bi uz podršku lokalnih zajednica stambeno pitanje bilo riješeno za veliki broj građana. Preko 40.000 porodica u Crnoj Gori u ovom trenutku po podacima Udruženja podstanara nema svoj stan. A preko 30.000 porodica živi podstanarskim načinom života. Ima li većeg argumenta od toga? Ipak, većina poslanika tokom višečasovne diskusije ukazivala je na manjkavosti predloženog zakona. Iako većina podržava kreiranje socijalne stambene politike, smatraju da je konkretno zakonsko rješenje suštinski loše, neprihvatljivo, nepopravljivo i neprimjenjivo. Fond Stan za sve koji se planira formirati donošenjem ovog predloga zakona u suštinski predstavlja građevinsku firmu i agenciju za prodaju nekretnina. Prema tome, imajući u vidu način kako su definisana ovlašćenja i nadležnosti ovog fonda, ovaj fond ne može biti državni fond. Ima neke stvari koje imaju, po mom pitanju, ozbiljne rezerve. A to je dosadašnji rad bilo kojeg fonda. Navešću fond, Crnogorski fond za solidarnu izgradnju, u kojem znate i sami da je bio opterećen velikim brojem malverzacija. Navešću samo primjer u gradu odakle ja dolazim, da je tamo bilo ozbiljan problem koji je bio na kraju nerešiv, a bio je na štetu isključivo građana Crne Gore. Zaposlenje i stambeno pitanje ključni su problemi sa kojima se susreću građani Crne Gore. Iz Demokratske partije socijalista, koja je najavila podršku ovom predlogu zakona, kažu da je urgentno razgovarati o ovoj temi, budući da je, kako tvrde, od promjene vlasti 2020. cijena stanova u našoj zemlji za 40% veća, pa se danas kvadrat jednosobnog stana kreće od 1850 eura do čak 3400 eura na primorju. 40.000 porodica sanja danas i dalje ima nadu da će riješiti svoje stambeno pitanje. A mi imamo danas vladu koja nema niti jednu mjeru
zaštite životnog standarda onih koji su na direktnom udaru. Ko je napravio socijalne probleme u ovoj državi? Da nije Pokret Evropa sad? Da nisu demokrate? Da nije ZBCG? Gospodo, pa gospodo, pa malo se znamo. Mi smo skoro došli na vlast. Vi ste ovdje bili 30 godina. Vi, a što se tiče stanova, evo vidim, nema gospodina Erakovića, možda ste ga zamolili da ne dođe, jer bi išla odmah ta tema na njega, da je on dobio stan. Kome su se dodjeljivali ti stanovi? Što se nisu ovim socijalnim kategorijama 30 godina dodjeljivali stanovi, pitam vas, gospodo. Podršku predloga zakona najavili su iz Demokratske partije socijalista, Bošnjačke stranke i SDA. Poslanici su završili pretres, a o zakonu će se izjasniti naknadno. Neophodno je reaktivirati ugovore koji su u prošlosti dogovoreni između dva parlamenta, koji se tiču diplomatskih akademija i razmjena znanja između stručnih službi, poručeno je na sastanku predsjednika Skupštine Andreja Mandića sa predsjednikom Senata Maroka Enamom Majarom. Tokom sastanka bilo je razgovora i o potencijalnim ekonomskim investicijama između dvije države. Predsjednik Senata kazao je da je Mandićeva uloga u Crnoj Gori i regionu prepoznata kao pomiriteljska i drago mu je da dijele te vrijednosti. Mandić je uputio i zvaničan poziv predsjedniku Senata da u narednom periodu dođe u zvaničnu posjetu Crnoj Gori. A Odbor za međunarodne odnose i iseljenike podržao je kandidata Jovana Mirkovića za ambasadora Crne Gore u Vašingtonu. Mirkovića je, osim vladajućih partija, podržala i opozicija. Osim toga, poslanici su problematizovali to što predsjednik države Jakov Milatović nije tražio mišljenje Odbora za kandidata za mjesto ambasadora u Austriji, Stanicu Anđić, koja je dobila agreman Austrije. Jovan Mirković dobio je zeleno svjetlo od Odbora za međunarodne odnose i iseljenike da bude ambasador na rezidentnoj osnovi u Vašingtonu. On je dobio jednoglasnu podršku od vlasti i opozicije. Bio je ambasador Crne Gore u Japanu od 2014. do 2018. godine. Crna Gora, da bi opstala u vremenu dinamičkih tehnoloških promjena, morao odabrati put razvoja na bazi znanja, pa je potrebna intenzivnija međunarodna saradnja u oblastima tehnologije, inovacija, zelenih politika, nauke i obrazovanja. Šef kluba poslanika NSD-a Slaven Radunović poručio je da je Crna Gora dobila pravog diplomatu, jer je Mirković bio prihvaćen i za vrijeme Đukanovićeve i nove vlasti. To znači da stvarno vrijedi i da zna. I da zna, kažem, i u ovom diplomatskom smislu da nađe pravu mjeru i da zastupa interese države nezavisno od toga ko je na vlasti. I evo, najavljujem da ćemo prekršiti pravilo kao klub poslanika i neprincipijelno glasati definitivno za to da nas predstavljate u Sjedinjenim Američkim Državama. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević podržao je kandidaturu Mirkovića i pitao šta se dešava sa kandidatom za mjesto ambasadorke u Austriji, Stanicom Anđić, koja je dobila agreman te zemlje, ali predsjednik države ga još nije poslao na mišljenje odboru. Koliko sam upoznat, to je zapelo kod predsjednika države, da vidimo dakle o čemu se radi, jer zaista mislim da ovakve kadrove, a gospođa Anđić je ukoliko ne griješim, vrlo uspješno radila u Ministarstvu vanjskih poslova i prije 2020. i nakon 2020. što govori zaista da se radi o karijernom diplomati. Na svim relevantnim adresama i na svim sastancima koje smo imali do sada jako je naznačena važnost diplomatije, a naša mreža je potpuno u pravu slaba. Da ne kažemo nikako, moramo da jačamo, pogotovo ljudima koji su dokazali od početka do današnjeg dana da su karijerne diplomate, tako će se pridružiti tom apelu. Dnevni red popunjen je predlogom rezolucije o osudi zločine Izraela u Palestini koji je podnio poslanik SDA Nikola Zirojević i koji je dobio podršku većine članova, te inicijativom za formiranje grupe prijateljstava Skupštine sa parlamentom Japana i izmjenom pravilnika o radnim grupama prijateljstava Skupštine na predlog predsjednika parlamenta Andrije Mandića.
Ministar vanjskih poslova Filip Ivanović primio je u oproštajnu posjetu šeficu delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, ambasadorku Oanu Kristinu Popu, izražavajući zahvalnost za podršku i doprinos napretku Crne Gore na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, koji je ambasadorka dala tokom svog mandata. Ambasadorka Popa je izrazila zadovoljstvo mandatom u Crnoj Gori, naglašavajući da joj je drago što je tokom njene diplomatske misije Crna Gora ostvarila istorijski uspjeh i ušla u završnu fazu pregovora sa Evropskom unijom. Oko 260 porodica u naselju Kuće Rakića u opštini Tuzi od 11. juna je bez vode, kazao je danas poslanik Nermin Abdić. On je pozvao nadležne da hitno reaguju jer, kako je naveo, među ovim porodicama ima i bolesne djece. I potpredsjednica Skupštine Zdenka Popović apelovala je na vodovod i vladu da riješe problem koji, kako je kazala, uslijed slabih hidrotehničkih instalacija, osim Tuzi, pogađa i dijelove Podgorice. Ko će biti odgovoran ako se nekome nešto desi? Zahtijevam hitnu reakciju svih nadležnih državnih organa i opštine Tuzi i vlade Crne Gore da hitno pođe delegacija da obiđe Kuće Rakića. Ne riješi li se ovaj problem u narednih 48 sati? Prvi ću biti na čelu građana Kuća Rakića da protestujemo. To je bre atak na ljudsko dostojanstvo. Želimo da se to pitanje riješi što prije. Alarmantno jeste. Nije prvi put. Desilo se i prije. Zaboravljamo uvijek što se desilo prošle godine. Kažemo ko o lanskom snijegu, jel de? Ali opština Tuzi čini sve što je u njenoj moći u ovim momentima da cisternom odvodi ovaj vodu koliko bi, da bi ljudi imali ono za osnovne potrebe. Benzin će od ponoći poskupiti za cent, dok će cijena eurodizela ostati ista, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 će tako u narednih 15 dana koštati euro 56, odnosno euro 60. Cijena eurodizela neće se mijenjati, pa će naredne dvije sedmice iznositi euro 45. Lož ulje će pojeftiniti za cent i koštaće euro 40 centi. Suđenje bivšem specijalnom tužiocu Saši Čađenoviću odloženo je i danas. Razlog odlaganja je zahtjev specijalnog državnog tužioca Miloša Šoškića za izuzeće sudije Nadara Brenović jer sumnja u njenu nepristrasnost. Specijalni tužilac Miloš Šoškić sumnja u nepristrasnost sudije Nedera Brenović jer je strankama dostavila odluku Višeg i apelacionog suda koja se odnosi na svjedoka saradnika Milana Kankaraša iz drugog predmeta, a što je i dio optuženja u predmetu protiv Saše Čađenovića. Kada uzmemo u obzir sve te činjenice i činjenicu da sudija pojedinac prije početka glavnog pretresa prikuplja dokaze za koje unaprijed ocjenjuje da će biti od koristi za Sašu Čađenovića, imamo razlog da sumnjamo u nepristrasnost suda. Šoškić smatra da Rabrenović treba da bude izuzeta i zbog toga što je na prethodnom ročištu dozvolilo odbrani da iznese zahtjev za ukidanje pritvora, bez obzira na to što kao sudija pojedinac ne može da sudi u krivičnim dijelima kriminalne organizacije. Po mišljenju odbrane, sudija je tada ispravno postupila, što je obrazloženi predlog za ukidanje pritvora dostavila krivičnom vijeću Višeg suda u Podgorici, što je u konačnom rezultiralo da je to vijeće, upravo odlučujući po tom predlogu, ukinulo pritvor Saši Čađenoviću. Odbrana smatra da bi spajanje ovog predmeta sa nekim drugim dovelo do odugovlačenja procesa. Očigledno je da do sad sa ovom praksom koja je bila spajanje i razdvajanje postupaka, da očigledno je da Saša Čađenović služi kao neki rezervni član gdje bi trebalo da se da pomogne ili da se stavi u jednu ili drugu organizaciju, a to je sve i posljedice vidna u ovom trajanju ovoliko postupka. Tužilaštvo Čađenovića sumnjiči da je 2020. godine postao pripadnik kriminalne organizacije Radoja Zvicera, te da je u korist te organizacije prikrivao izvršioce najtežih krivičnih dijela i nije pokretao postupke protiv njih. Da čujemo i ostale vijesti.
Lider budvanskog NSD-a Mladen Mikijelj odbio je ponudu nosioca liste Budva naš grad Nikole Jovanovića da ta partija da manjinsku podršku i izglasa Jovanovića za predsjednika opštine. Iz budvanskog NSD-a je rečeno da je sastanak izgledao kao alibi da Nikola Jovanović ode sa DPS-om da razgovara. Mikijelj nije želio da priča o funkcijama, već da se ispoštuje volja građana, jer je lista za budućnost Budve koju je predvodio osvojila najviše glasova i ukoliko se bude konstituisala vlast, u njoj moraju biti i PES i Demokrate. Upravni sud ponovo je poništio rješenje vlade o razrješenju generalnog inspektora u Agenciji za nacionalnu bezbjednost Artana Kurtija. Rješenjem vlade od 18. aprila Kurti je drugi put razriješen dužnosti generalnog inspektora u AMB-u. Navodi se da je presudom Upravnog suda od 4. marta poništeno rješenje vlade o smjeni Kurtija od 9. novembra prošle godine i da je predmet vraćen tuženoj na ponovni postupak. Inspektori Uprave za inspekcijske poslove su u 6 primorskih opština tokom prvih 15 dana izvršili ukupno 1817 inspekcijskih nadzora, tokom kojih je utvrđeno 1416 nepravilnosti i izrečeno novčanih kazni u ukupnom iznosu od 910.260 eura, navodi se u saopštenju. Kako su objasnili, najveći broj objekata zatvoren je u Herceg Novom, zbog rada nedeljom i u dane državnih praznika. Sve veći broj javnih površina je pod videonadzorom. Gotovo da ne možemo ući ni u jedan objekat, a da nas ne snimi kamera dok ulazimo, ali i dok boravimo u tom objektu. Snimani smo i u toku vožnje. Provjerili smo zato da li naša država ima jasno definisan zakon kada se može legalno snimati, kada se snimci mogu koristiti i ima li slučajeva u kojima je zloupotrebljen. Svaki objekat koji je pod videonadzorom bi trebalo da ima ovlašćeno lice koje upravlja videonadzorom sa istaknutim brojem telefonom ovlašćene osobe kako bi građanin mogao da dobije informaciju šta se snima i obrađuje te šta će biti sa tim podacima. Zakon također nalaže da se nadzor postavlja radi nadgledanja i da ne smije biti prezentovan niti preko televizora ili nečeg u realnom vremenu. Ja lično nisam primijetio ni na jednom videonadzoru, niti na privatnim zgradama, stambenim objektima, niti na javnim površinama, da postoji taj podatak o osobi koja je zadužena, znači za konkretni videonadzor, niti broj telefona na koji stranka ima pravo da dobije informacije. Odgovorno tvrdim da se taj zakon ne poštuje, da ljudi znači pregledaju videonadzore na terenu, znači i da ih vraćaju i tako dalje i sa raznim motivima. U razgovoru sa sudijama o fiksnom nadzoru na objektima i automobilima, da li se uzimaju ti podaci kao dokaz, Lakić kaže da je dobio informaciju da 50% sudija taj materijal uzima kao dokaz, a druga polovina ne. Smatra apsurdnim ovu činjenicu jer bi svaki građanin trebalo da zna svoje pravo. I valjda mora procedura po meni da postoji vrlo jasna ili ćemo svi da uvažimo taj video nadzor ukoliko je, opet kažem, pravilno postavljen, pravilno izuzet i sve ostalo što treba procedura da se postavi i onda će svi sudije to da uvaže ili to će donijeti se stav da to se ne može koristiti sudskim postupcima, ali onda se postavlja pitanje čemu onda svrhu gradnje video nadzora, pogotovo kad pričamo o javnim površinama. Dosadašnje iskustvo ga je naučilo da je videonadzor od velike pomoći. Kao primjer je naveo slučaj kada je sudija uporno odbijao da prihvati videonadzor kao dokaz u postupku, gdje je izvještaj saobraćajnog vještaka i zapisnika koji je napravila saobraćajna policija bio potpuno suprotan od viđenog sa videonadzora. Vozilo se kretalo, vještak napisao da se vozilo kretalo po kolovozu, a vi na videonadzoru vrlo jasno vidite da se vozilo kretalo van kolovoza. Oštećena stranka koja je, znači oštećeno lice udareno od strane vozila, je palo prilikom udara na videonadzoru. Vidite, vrlo jasno sa lijeve strane vozila da pada, vještak piše da je lice palo sa desne strane vozila. I sad se postavlja pitanje kome treba više da vjerujemo, videonadzoru koji sudija nije uvrstio u predmet ili vještaku saobraćajne struke koji je vještačenje radio na osnovu uviđaja koju je radila policija sa tragova sa lice mjesta koji možda tragovi nisu uopšte iz tog dijela. Zbog svega navedenog, Lakić apeluje da se Zakon o zaštiti ličnih podataka mora što prije unaprijediti kako bi građani mogli da pristupe nadzoru koji bi bio zakonski postavljen kako bi u krajnjem sudije mogle da ga uvaže kao valjan dokaz.
Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Situacija sa požarima u našoj državi pod kontrolom. Crna Gora pritekla u pomoć Sjevernoj Makedoniji. Kylian Mbappe predstavljen na Santiago Bernabeu. Sa zavojem preko uha, samo dva dana poslije atentata na njega, Donald Trump se prvi put pojavio u javnosti na Republikanskoj nacionalnoj konvenciji u Milwaukeeu, pošto je zvanično postao kandidat za predsjednika. Kako piše CNN, Trump je bio u društvu svog kandidata za potpredsjednika, senatora iz Ohaja, Jamesa Davida Vansa. Masa je uzvikivala borba, riječ koju je Trump krvavog lica uzviknuo nekoliko puta u subotu, podižući ruku sa stisnutom pesnicom u vazduh, dok su ga pripadnici tajne službe okružili, odvodeći ga sa bine u Butleru u Pensilvaniji, pošto je na njega pucano. Vance je pozvao na potpunu istragu o pokušaju ubistva bivšeg predsjednika. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Roberta Metsola, političarka sa Malte iz Evropske narodne partije, ponovo je izabrana za predsjednicu Evropskog parlamenta sa 562 glasa poslanika. Njen mandat traje 2,5 godine. Protiv kandidatkinja je bila Irene Montero iz grupacije Ljevice, koja je dobila 61 glas. Metsola je preuzela funkciju u januaru 2022. godine nakon smrti prethodnika Davida Sassolija. Postala je najmlađa predsjednica Evropskog parlamenta, prva osoba sa Malte i prva žena na toj poziciji od 2002. godine. U izraelskom vazdušnom napadu na centralni dio pojasa Gaze ubijeno je 11 Palestinaca, uključujući žene i djecu, saopštili su bolnički zvaničnici. U napadu je poginulo najmanje 4 djece i 3 žene. Zvaničnici su izjavili da je u napadu ubijen muškarac koji je prolazio ulicom, a nekoliko ljudi je povrijeđeno. U Gazi je do sada ubijeno više od 38.000 Palestinaca, prema podacima Ministarstva zdravlja Gaze, koje je pod uticajem Hamasa. Požari u Albaniji i dalje bjesne. Vjetar i visoke temperature otežavaju situaciju. Prošle nedelje požari su oštetili dvije crkve i ugrozili naseljena područja. Albaniji u gašenju požara pomogla Evropska unija, a kanaderi iz Grčke su poslati kao pomoć. Dvije osobe su povrijeđene u saobraćajnoj nesreći kada se prevrnuo autobus na autoputu sjeverno od Barcelone, saopštile su hitne službe. Oni su sa ozbiljnim povredama u bolnicu prevezeni helikopterom, još tri osobe su prevezene u druge lokalne bolnice. Autobus je prevozio između 50 i 60 radnika tekstilne industrije. Prema nepotvrđenim podacima, autobus je udario u nagib tunela i bio podignut prema gore. To je ostavilo autobus preko ulaza u tunel. Trenutna situacija sa požarima u Crnoj Gori je pod kontrolom, kazao je za Prvu direktor Direktorata za zaštitu i spašavanje Miodrag Bešović i istakao da danonoćno rade da tako i ostane. I dok je bar za sada u našoj zemlji situacija stabilna, u Sjevernoj Makedoniji požari pustoše stotine hektara. To je zemlji u pomoći priteklo nekoliko država. Od danas među njima je i Crna Gora. U prostorijama Direktorata za zaštitu i spašavanje MUP-a održan je sastanak operativnog štaba za zaštitu i spašavanje kojim je predsjedavao generalni direktor Direktorata za zaštitu i spašavanje i rukovodilac operativnog štaba Miodrag Bešović. Na sastanku je analizirana trenutna situacija na terenu te razmatrani dalji koraci kada je riječ o požarnoj sezoni. Trenutno stanje je da imamo dva neka aktivna požara koja smo na našem informacionom sistemu predstavili. Sada imali ste priliku da snimite, znači to je pozicije Grebaje kod Rožaja i Nacionalni park Durmitor. Oba dva ta požara su trenutno u nekoj fazi da se drže pod kontrole i nadamo se da će oni brzo biti lokalizovani. Trenutna situacija sa požarima je pod kontrolom, kaže Bešović, a u to su se, kako dodaje, uvjerili juče kada su u okviru redovnih aktivnosti helikopterom nadgledali područje šireg dijela Podgorice i Primorja. Kako je kazao, adekvatne preventivne mjere daju rezultate, no uvijek ima izuzetaka. Neki ljudi ne poštuju zabranu loženja vatre na otvorenom i automatski smo poslali lokaciju lokalnoj službi, oni su izašli na teren i sugerisali da se ugasi
ta vatra koju su ljudi čišteći imanje palili. Tako da za sad je opet bolja situacija nego prošlih godina što se tiče toga. Opet su naši građani malo razumniji kada je u pitanju rizik. MUP trenutno raspolaže sa jednim avionom i dva helikoptera za gašenje požara, a prema riječima Bešovića danonoćno rade da preostala dva aviona, koje su bila na remontu u što skorijem roku osposobe za rad, te na nabavci dodatnih vazduhoplova. Raspolažu sa oko 640 vatrogasaca i preko 200 vozila. Tako da su nam oba motora stigla iz Kanade, koji su bili tamo na servisiranju. Mi smo ona krila koja su bila oštećena javnosti upoznata sa tim već više nekoliko godina, kako sam ja zatekao stanje kad sam došao. I to je sve završeno. Pokrenuli smo postupak za nabavku onog vedra za drugi helikopter za gašenje požara. To je sad u procesu tendera. I dok je bar za sada u našoj zemlji situacija stabilna, u Sjevernoj Makedoniji požari pustoše stotine hektara zemlje. Zbog alarmantne situacije proglašeno je krizno stanje na 30 dana, a ugašanje će se pored helikoptera iz nekoliko susjednih zemalja priključiti i vojni helikopter Crne Gore, potvrdio je Bešović. Ženska košarkaška reprezentacija ipak će igrati pretkvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Vlada je pronašla način da obezbijedi novac za učešće na turniru. Premijer Milojko Spajić i ministar financija Novica Vuković su na sastanku sa predsjednicom Saveza Jelenom Dubljević došli do rješenja, pa će košarkašice imati istorijsku šansu da se domognu Mundo basketa. Turnir je od 19. do 25. avgusta u Mexico City-u. U grupi su osim domaćina Novi Zeland i Mozambik. Vlada će podržati kandidaturu za organizaciju Evropskog prvenstva u vaterpolu 2028. poručio je premijer Milojko Spajić. Prisustvovao je utakmici vaterpolo reprezentacije protiv Australije u Podgorici, koju su Ajkule riješili 12-11 nakon peteraca. Biće sjajna prilika da se izgrade zatvoreni bazeni i druga vaterpolo infrastruktura u većim gradovima Crne Gore, zaključio je premijer. Na poluvremenu utakmice sa Australijom uručena su i priznanje juniorskoj reprezentaciji, koja je osvojila bronzu na svjetskom prvenstvu. Fudbaleri Dečića imaće nemoguću misiju protiv velškog Tenesija u revanšu prvog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Crnogorski prvak mora da nadoknadi minus od 3 gola nakon meča u Velsu. Početničke greške u odbrani skupo su koštale Dečić u Osvestriju prije 7 dana, pa je pred izabranicima Milorada Pekovića gotovo nemoguća misija. Minus od 3 gola nije nedostižan, ali jasno je da će crnogorski prvak morati da odigra neuporedivo bolje kako bi pod Goricom došao u situaciju da razmišlja o velikom preokretu. Bitno je da na kraju da verujemo u sebe, da je taj rezultat od 3-0 da je visok, da nije jednostavan ni malo, ali opet nije nedostižan i pre svega treba da verujemo u sebe, u svoj kvalitet i sutra da damo sve od sebe, da popravimo utisak pre svega radi sebe samih, a onda i radi svega ostalog. Dečić ni približno nema evropskog iskustva koliko TNS. Tuzani su na međunarodnoj sceni ukupno odigrali svega 5 utakmica i ni jednom nisu slavili. Večeras je nova prilika za istorijsku pobjedu. Ima 90 minuta, bitno je da budemo disciplinovani, da budemo organizovani, da budemo kompaktni, da im ne dozvolimo previše prostora i nama je neki cilj, kažem, da ne primimo taj gol i da probamo u prvom poluvremenu da nametnemo, da određenu ofanzivu, da probamo da nametnemo, da kroz to damo taj prvi gol i posle ćemo da vidimo kako će se situacija razvijati. Lider Dečića Draško Božović smatra da ne postoji razlika u kvalitetu između večerašnjih suparnika i da je važno da ekipa istom mjerom odgovori na agresivnost TNS. U ime igrača mogu da kažem da, naravno i stručnog štaba, da ćemo mi da damo sve od sebe, da probamo da pobijedimo utakmicu. Sad vidjet ćemo će li to biti dovoljno za prolaz ili za neku utješnu pobjedu. Duel pod Goricom počeće u 21 sat. Uspješni iz ovog dvomeča će u drugom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona igrati protiv Ferencvaroša, dok poraženom slijedi selidba u Ligu konferencija. Kylian Mbappe predstavljen je kao novi igrač Real Madrida. Francuza je na Santiago Bernabeu dočekalo 85.000 navijača. Mbappe je bez obeštećenja stigao u Madrid,
potpisao je ugovor do juna 2029. a godišnje će zarađivati 26 miliona eura. 130 miliona dobio je bonus za potpis ugovora. Nevjerovatno je biti ovdje. Godinama sam sanjao ovo i ponosan sam jer sam ispunio san. Presrećan sam. Hvala predsjedniku Perezu koji je vjerovao u mene. Sada imam drugi san, da se upišem u istoriju ovog kluba, da ću život za ovaj klub i ovaj grb. Ponosan sam što sam postao igrač. U srijedu će na jugu Evrope biti vedro i vrelo, a kišovito i svježe biće na sjeveru. Pljuskovi sa grmljavinom očekuju se ponegdje na jugoistoku kontinenta gdje će biti i najvrelije, uz temperature do 40 stepeni. Najsvježije na sjeveru Skandinavije temperatura oko 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu sunčano i vrelo. Samo se poslije podne ponegdje očekuje pojava pljuskova sa grmljavinom, a maksimalna temperatura do 40 stepeni. U Crnoj Gori u srijedu sunčano i vrelo. Poslije podne na sjeveru razvoj oblačnosti, na planinama i rijeđa pojava pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna 37 stepeni. U Podgorici sunčano i veoma toplo. Duvaće slab zapadni vjetar, minimalna temperatura 26, maksimalna dnevna 36 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu, želim vam ugodnu večer.